Zaposleni moraju da donesu potvrde od poslodavca da su potrebni na radnom mestu da bi mogli da donesu decu kod nas u vrtić i da mi nastavimo rad sa tom decom u normalnim uslovima. Oni koji ne mogu da donesu takvu potvrdu, njihova deca neće biti primljena u vrtić. Naravno, i oni slučajevi imamo izuzetaka koji nisu pokriveni ovom merom kada roditelj iz nekog drugog razloga ima baš potrebu da smesti dete u vrtić, onda će to određenom dokumentacijom, molbom nama dostaviti obrazložiti razloge zašto bi trebali da i u ovoj situaciji primimo dete u vrtići, iako roditelj ne radi, to su ni teški slučajevi bolesti, sad da ne nabrajam, onda ćemo takve slučaje pojedinačno razmotriti, ali oni moraju biti nama dostavljeni pismeno, sa pismenim obrazloženjem i dokazima da je to tako kako se tvrdi u molbi.